Sam Ikona Ila, dolazim iz Zenice, osnovna škola Ahmed Umar Begović, 9. sam razred. Ikonni rad sam radila na temu sigurnost djece u saobraćaju. Zahvaljujem se timu saobraćajna edukacija na prvoj nagradi i na svim utješnim nagradama koje su pripremili. Nadam se da će ovaj projekat poboljšati sigurnost djece u saobraćaju.